Hvala, poštovane dame i gospodo. Hvala na interesovanju i vremenu koje ste izdvojili da ispratite prvu redovnu preskonferenciju u 2014. godini i na već uobičajeni način želim da vas upoznam sa najznačajnijim pitanjima u resoru kojima se bavi Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja. Za današnji pres pripremio sam nekoliko tema, pa predlažem da odmah krenemo od oblasti vodoprivrede. Kao što smo to najavili na našem godišnjem presu, mi smo intenzivirali aktivnosti u smislu brzine ili dinamike donošenja pojedinih programa, tako da smo pripremili već za narednu sjednicu vlade tri programa, od kojih se dva odnose na oblast vodoprivrede. Pripremili smo program podsticanja projekata u vodoprivredi za 2014. godinu i program upotrebe sredstava za upravljanje vodnim resursima za 2014. godinu. Sredstva koja su predviđena prvim programom iznose 485.000 eura i koristit će se za finansiranje podrške izgradnje vodovoda na seoskom području uz učešće opština i mještana u mjesnim zajednicama u kojima je planirana izgradnja vodovoda i to u iznosu od 400.000 eura. Dok će preostali iznos od 85.000 eura biti iskorišćen za međunarodne obaveze koje kao zemlje imamo u oblasti vodoprivrede, izradu strategije upravljanja vodama, plan izgradnje irigacijnih sistema i druge namjene. Šta smo planirali da uradimo tokom 2014. Planirali smo da podržimo izgradnju 30 vodovoda i da tokom 2014. završimo i otvorimo najmanje 15. Puštanjem u rad ovih vodovoda ne manje od 600 domaćinstava dobit će vodu. Pored vodovoda podržat ćemo izgradnju i kaptaža i površinskih akumulacija. Principi rada ostaju isti, to znači da ćemo raditi zajedno sa lokalnim samoupravama i sa građanima preko režijskih odbora. Dakle, ključna riječ u ovoj aktivnosti jeste zajedno. Žao mi je što nemamo više novca u budžetu, jer smo počeli da dobijamo sve bolje projekte, to znači da su oni bolje pripremljeni sa kompletnijom dokumentacijom, sa obavljenom revizijom projekta itd., što je po mojoj oceni još jedan pokazatelj da građani zaista sve ozbiljnije shvataju i napor ovog ministarstva da se napravi red, uvedu procedure i planira na vrijeme. Zato ćemo već od kraja ovog mjeseca pa nadalje intenzivno raditi na prikupljanju svih onih ideja i projekata za naredne dvije godine, 2015. i 2016. godinu. Naš plan je da za period od 4 godine doprinesemo da 4.000 ljudi, odnosno 4.000 domaćinstava dobije vodu i da pustimo u rad 75 vodovoda. Prošle godine završili smo 18, ove godine planiramo 15, a ostatak u 2015. i 2016. Imamo sada kako izgleda pregled po opštinama. Za opštinu Andrejevica izdvojili smo 15.000 eura za izgradnju nekoliko manjih vodovoda, za opštinu Bar i vodovod Gluki do 10.000 eura, za opštinu Berane vodovod Bijedan i Skakavac ukupno 15.000 eura, za opštinu Bijelo Polje vodovod Zaton 20.000 eura, za opštinu Danilograd vodovod Paković i vodovod Mosori ukupno 20.000 eura, za Žabljak za dva vodovoda Šaranci i Pitomin ukupno 15.000 eura, za Kolašin vodovod Stače Gornja Morača 15.000 eura, za Kotor vodovod u mjesnoj zajednici Lasta Grbatska 5.000 eura, u Mojkovcu vodovod Pržišta, u pitanju je rekonstrukcija vodovoda, i Katun Prošćenske planine Crvena Loka ukupno 20.000 eura, u opštini Nikšić vodovod Lukovo, vodovod Orah i vodovod Kute ukupno 50.000 eura, u opštini Petnica vodovod Petnice i vodovod Trpezi, Lagator i Lazi ukupno 30.000 eura, u opštini Plav vodovod Murino i vodovod Plav 20.000 eura, u opštini Plužine vodovod Gostaja i Bezuje ukupno 30.000 eura, u opštini Pljevlja vodovod Mulinići, zatim vodovod Kozice i vodovod Orlja ukupno 20.000 eura, Podgorica, to je vodovod u mjesnoj zajednici Ubli, Liješta, Dučić na Medunu 20.000 eura, u opštini Rožaj vodovod Ćosovsko Vrelo 20.000 eura, u opštini Tivat vodovod u selu Peani 5.000 eura, u Ulcinju rezervoar Brajište 10.000 eura, na Cetinju vodovod Rvaš i vodovod Bobija ukupno 30.000 eura, u Šavniku vodovod Gornja Bile vodovod Bukovica 20.000 eura i za izradu površinskih akumulacija 10.000 eura. Dakle, u opštinama u kojima su završeni izbori, pojačali smo aktivnosti. Dakle, na opštine Cetinje, Mojkovac i Petnica, to su one tri opštine gdje su bili izbori, izdvojili smo 20% programa ili 80.000 eura. I to je naš odgovor na sve one zlurade komentare da se vlada Crne Gore i resorno ministarstvo okreće opštinama samo pred izbore. Kada je u pitanju program upotrebe sredstava za upravljanje vodnim resursima za 2014. godinu, opredeljen iznos sredstava je 147.500
Najveći dio sredstava namijenjen izradi planske projektne dokumentacije u oblasti upravljanja vodnim resursima. Dakle, da bismo pripremili projekt iz onog prvog programa, moramo pripremiti projektnu dokumentaciju. Ali od ovog iznosa opet najveći dio će ići za regulaciju vodotokova. Vi znate da jedan dio rijeka u Crnoj Gori nosi plodno zemljište, tako da smo inicirali tokom 2013. nastavit ćemo ove da podižemo obalu utvrde i čuvamo poljoprivredno zemljište. Za podršku projektima vodosnadivanja u bezvodnim područjima bit će namijenjeno 54.500, dok su sredstva neophodna za funkcionisanje ovog programa 15.000 eura. To je što se tiče programa vodoprivrede. Prelazim na drugi dio, on se odnosi na bezbjednost hrane i na reviziju FVO. U toku je prva revizija od strane eksperata Food and Veterinary Office, dakle Kancelarije za hranu i za veterinarstvo ili skraćeno FVO. FVO predstavlja tijelo Europske komisije koje je zaduženo za kontrolu ispunjenosti zahtjeva koje se odnose na oblast bezbjednosti hrane, zdravlje i dobrobit životinja i zdravlje bilja i to u zemljama članicama, zemljama kandidatima, kao što je to slučaj sa Crnom Gorom, i svim zemljama čiji se proizvodi stavljaju na tržište Europske unije. Dakle, u pitanju veoma utjecajno tijelo od čijih nalaza i mišljenja zavisi mnogo toga. Šta je cilj kontrole? Kontrola se sprovodi kako bi se utvrdilo početno stanje u oblasti bezbjednosti hrane životinjskog porijekla. Izvještaj će biti osnov Europskoj komisiji za dalje praćenje napretka Crne Gore u procesu pristupanja ka Europskoj uniji. U pitanju je prva od niza kontrola koje će se vršiti od strane FVO tokom narednih godina i dio je sistemskog praćenja napretka u ovoj oblasti do potpunog uspostavljanja standarda i zatvaranja pregovora. Naglašavam da je ovo prva od posjeta u nizu dijelom i savjetodavnog karaktera i da će sve buduće biti i strožije i kompleksnije. Siguran sam da će na to biti dodatni postrek, a nikako demotivacije i da će ova i naredne kontrole biti podrška bržem napretku u oblasti bezbjednosti hrane. Također cijenim da je ovo veoma dobar moment za posjetu, jer se nalazimo na početku izrade kategorizacije objekata za hranu u odnosu na zahtjev Europske unije i priprema za IPARD program. A podsjetit ću vas da je kategorizacija objekata jedan od tri uslova za otvaranje poglavlja u 12. poglavlja bezbjednosti hrane. Sadašnja posjeta usmjerena je na procjenu organizacije sistema, to jest uloge koje imaju pojedini nadležni organi u sistemu bezbjednosti hrane, sa posebnim osvrtom na postojeći sistem organizacije službenih kontrola u ovoj oblasti. Efikasnost sistema će se procjenjivati na osnovu stepena usaglašenosti i implementacije propisa, način organizacije i rada nadležnih organa, kao i kroz ocjenu stepena usaglašenosti objekata za proizvodnju i preradu hrane životinjskog porijekla. Kada je u pitanju oblast bezbjednosti hrane, za mene kao ministra, a siguran sam i za cijelo ministarstvo, nije dovoljno samo da usaglasimo naše zakone sa pravnom tekovinom Europske unije, već da svi zajedno budemo sposobni da ih efikasno primjenjujemo. Dakle, ovdje je ključna riječ primjena. Zato je uspostavljanje jasne odgovornosti, pravila, procedura, rokova i ciljeva veoma važno, kako bi se dala prilika svima koji posluju sa hranom da unaprijede sve objekte, ispune propisane standarde bezbjednosti hrane i izbjegnu neželjene posljedice kroz ograničenje rada ili eventualno zabranu svojih djelatnosti. Već smo nekoliko puta dobili jasnu poruku od Europske komisije nezavisnih eksperata da moramo poboljšati sadašnji sistem i odrediti jedno centralno tijelo za bezbjednost hrane. Ovo pitanje prevazilazi ulogu Ministarstva poljoprivrede i očekujem da mu se posveti cijela vlada, na tome i radimo kroz predlog novog zakona o bezbjednosti hrane. Ako se slažete, prešao bih na treći segment, on se odnosi na oblast lovstva. Meni se čini da je neko šablonstvo zavladalo u izvještavanju o raznim problemima, olako se podmeće i još lakše se daju izjave bez utemeljenja, argumenata ili prethodnih analiza. To ne govori samo o autorima izjava ili medijima koji plasiraju takve izjave, već nažalost to govori o našem društvu. Osnovna teza koja se nastoji posljednjih nedelja plasirati kroz medije, a u čemu snažnu ulogu imaju takozvane nevladine organizacije koje imaju veoma jasne političke ambicije, je da su konkursi za dodjelu crnogorskih lovišta i koncesija na lovišta dati nelegalno. Drugim riječima, neko je raspisao konkurse mimo zakona, dakle učinio je nešto nezakonito. A kako konkurs raspisuje Ministarstvo poljoprivrede, to znači da smo mi radili nezakonito, izjaviše dvije nevladine organizacije, preniješe dnevne novine vijesti i svi ostaše živi i zdravi. Smatram da nijedan normalan čovjek
ne može ćutati kada mu se spočitava da radi nezakonito. Pa da podsjetim sve nas na proceduru koja postoji u zemlji u kojoj živimo. Ministarstvo donosi odluku o izradi programa razvoja lovstva i izvještaja o strateškoj procjeni utjecaja na životnu sredinu. Nakon toga pristupa se izradi projektnog zadatka. Nakon toga objavljuje se tender za izbor nosioca programa. Nakon toga pristupa se izradi programa. Potom se sprovodi javna rasprava u kojoj pravo da učestvuju imaju svi zainteresovani građani i sve zainteresovane nevladine organizacije. Priprema se izvještaj sa javne rasprave. Dobija se saglasnost od Agencije za životnu sredinu na izvještaj o strateškoj procjeni. Zatim se utvrđuje predlog odluke za vladu, a potom vlada Crne Gore usvaja program razvoja lovstva. Da li u Crnoj Gori postoji program razvoja lovstva? Postoji. Evo, to je taj dokument. I on se odnosi na period od 2004. do 2014. Usvojen je krajem ili u decembru 2004. i na snazi je do decembra 2014. Zašto je usvojen period od 10 godina, krajem 2004. godine? Zato što je to uobičajeni rok u okviru kojeg se usvajaju ovakva dokumenta. Da li nešto preduzimamo po ovom pitanju Ministarstva poljoprivrede? Da. Preduzimamo da smo već počeli pripreme za izradu novog programa, jer se bliži decembar 2014. godine i ne želimo u posljednji čas da radimo 10-godišnji program. Dakle, već je formiran tim koji polako radi na izradi projektnog zadatka, počinju pripreme za izradu programa, a nakon toga će sve to ići mnogo više u javnost nego ono što je karakteristika pripremnog perioda. Da li je ova aktivnost prepoznata u planu za ovogodišnji rad vlade Crne Gore? Jest, pogledajte plan rada vlade pa ćete vidjeti da je predviđeno da se u četvrtom kvartalu donese novi program. Pored programa razvoja lovstva, Crna Gora 2008. godine usvojili zakon o divljači u lovstvu. Zakon je također prošao javnu raspravu. Dakle, i u ovom zakonu se moglo diskutovati od strane svih zainteresovanih lica ili nevladinih organizacija. Iz zakona je proistekla obaveza donošenja podzakonskih akata. Do sada su donešena 22 pravilnika i 19 odluka. Preostalo je da donesemo još 5 pravilnika. Na tome se radi u sektoru lovstva i uvjeren sam da ćemo i tih preostalih 5 pravilnika donijeti do kraja ove godine. Koji su to pravilnici? To je pravilnik o obrascu zahtjeva koji se podnose Lovačkom savezu od strane vlasnika zemljišta bez prava lova. To je pravilnik o ustanovljavanju nagrade za ulov pojedinih vrsta divljači. To je pravilnik o programu, sadržaju, načinu i visini troškova polaganja lovočuvarskog ispita. To je pravilnik o načinu lova, školarenjem i sadržajni načinu vođenja evidencije. I pravilnik o mjerilima i uslovnim ograničenjima za intervenciju u prostor koji bi mogle suštinski promijeniti život ili životne uslove divljače. To je tih 5 preostalih pravilnika, 19 pravilnika je, kao što sam rekao, usvojeno. Također u završnoj fazi izrada metodologije za monitoring divljači za vođenje evidencije, ustanovljavanja bioloških pokazatelja, usklađenosti divljači sa životnom sredinom i metodologija za ocjenjivanje štete od divljači i na divljač. Sada sljedeći nivo dokumenata čine takozvane lovne osnove. Vlada ne dodjeljuje lovišta na osnovu simpatija, nego na osnovu procedure koja podrazumijeva javno oglašavanje i dostavljanje tražene dokumentacije od strane zainteresovanih društava. Nakon detaljnog uvida u dostavljenu dokumentaciju i sačinjenog izvještaja komisije, Ministarstvo poljoprivrede je predložilo, a vlada donijela odluku o dodjeli ukupno 17 od 30 lovišta. Kod 13 lovišta učesnici nisu ispunili uslove konkursa, ova lovišta nisu dodijeljena, već su shodno članu 90 Zakona o divljači i lovstvu data na gazdovanje dotadašnjim korisnicima lovišta, a sve u cilju da se do predaje ovih lovišta obezbijedi ostvarivanje javnog interesa. Dakle, nadam se da su o ovoj zakonskoj proceduri predstavnici nevladinih organizacija razgovarali tokom doručka s Europskim komesarom za životnu sredinu gospodinom Potočnikom ili tokom prijema kod japanske princeze Takamoto, jer su o tome pisali u dnevnim novinama Dan i Vijesti. Ja naravno ovog puta neću se baviti time šta su pisali, ali hoću onim što je neistina. Dakle, kada neko kaže da se obratio meni i da nije dobio odgovor, to je neistina. Ja sam tako od nevladine organizacije Breznica dobio dopis avgusta 2013. godine, na koji je odgovoreno početkom septembra 2013. godine.
takođe, za naslov lakše do princeze nego do ministra, ovdje se nalazi komunikacija sa ovom nevladinom organizacijom, koja se poslednji put o ministarstvo obratila 25. marta 2013. godine, a na taj dopis dobila odgovor 28. marta 2013. godine, dakle nakon 5 dana. Evo, to je taj odgovor. I u ovom odgovoru ja sam prihvatio inicijativu da se održi sastanak i predložio da se sastanak održi sa ljudima koji se u ministarstvu bave lovstvom. Međutim, predstavnici ove nevladine organizacije nisu htjeli da dođu na taj sastanak. Tako da ne znam da li je lako doći do princeze, ali što se tiče mene, sa mnom je vrlo lako komunicirati, ali neću dopustiti da se neistine poturaju javnosti. Dakle, ovog puta ne želim ništa da kažem o stavovima pojedinih pripadnika nevladinih organizacija, ali samo želim da demantujem njihove navode da nisu dobijali odgovore od Ministarstva poljoprivrede ili od ministra. Dakle, što se mene tiče, ja ću uvijek ukazivati na neistine, a naravno uvijek ću poštovati i one koji imaju drugačije mišljenje. Ali na kraju, do rešenja se dolazi ne na bazi percepcije, nego na bazi dokaza. Što se tiče preostalih stvari, osvrnuo bih se na tri: direktorat za IPARD. U toku su sledeće aktivnosti: počela je revizija akreditacijnog paketa koji sprovodi eksterni revizor. Dakle, vidite da smo mi sada već u fazi kada sve veći broj kontrolora, revizora dolazi u Crnu Goru, a ja sam siguran da oni ne bi dolazili u Crnu Goru da nemaju šta da pogledaju, dakle da dokumenta nisu urađene, da procedure nisu napravljene. Prema tome, veoma me čude opaske da se ništa ne radi u Crnoj Gori na približavanju Evropskoj uniji, a dobijamo sve veći broj kontrolora, revizora da provjere ono što smo uradili. Kao što sam isto tako siguran da će nalazi tih revizora biti pozitivni, da ćemo ići korak dalje ka uspostavljanju IPARD strukture. Obezbedili smo i prostor za IPARD agenciju i započeli sve pripremne radnje na opremanju tog prostora sa, izvinjavam se, jednim veoma ambicioznim ciljima, to je da sredinom godine imamo i opremljen prostor za IPARD agenciju kako bi naši poljoprivredni proizvođači mogli da se postepeno navikavaju na procedure. U toku izrada cjelovitog IPARD programa, koji još jednom da posjetim, prema našem obećanju Evropskoj komisiji, a ne traženju Evropske komisije od nas, treba da počne 1. januara 2016. godine. I radovi na izgradnji BIP bar realizuju se predviđenom dinamikom. Što se tiče Direktorata za ruralni razvoj, dijelovi IPARD programa 2014-2020, dakle ovo je sada drugi segment, završeni su i poslati Evropskoj komisiji DG Agriju na usaglašavanje. Pripremljene su mjere ruralnog razvoja za agrobudžet i nastavljen je rad na izradi strategije razvoja poljoprivrede 2014-2012. godine u dijelu ruralnog razvoja. I na kraju još jedna informacija oko vodovoda Gubavač u Bilom Polju, opet zbog različitih komentara koji se pojavljuju u javnosti. Zbog obilnih padavina proteklih dana došlo je do blagog zamućenja na kaptaži vodovoda Gubavač u Bilom Polju. Stručne službe javnog preduzeća Vodovod Bistrica isključile su privremeno pomenuto izvorište sa sistema gradskog vodovoda. U pitanju su uobičajene procedure, prije svega zbog predostrožnosti. Dakle, zbog predostrožnosti i brige za zdravlje građana. Stanovnici mjesne zajednice Gubavač imaju uredno snabdivanje vodom za piće sa glavnog izvorišta i u ovom momentu imaju dovoljno količina vode na raspolaganju. Službe vodovoda svakodnevno prate oba izvorišta i čim se stabilizuju vremenske prilike, izvorište u Gubavču biće ponovo isključeno u sistem gradskog vodovoda. U međuvremenu također se rešava pitanje koje nije u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja, a to je pojačanje električne energije izgradnjom ili premještanjem nove trafostanice, čime će se trajno riješiti problem koji je u međuvremenu riješen kupovinom jednog takozvanog kapavca gdje se vrši prekapavanje i hlorisanje vode na drugačiji način. Ali to su poslovi koji nemaju dodirnih tačaka sa Ministarstvom poljoprivrede i ruralnog razvoja. Mi ćemo i dalje nastaviti gdje god možemo da pomažemo inicijative građana da se grade vodovodi i tako izgrađeni vodovodi uvezuju u sistem, jer smatramo da na taj način doprinosimo poboljšanju kvaliteta njihovog života.